Fudbaler Nemanja Gudelj i njegov tim Sevilla su pobedili protiv Rome u finalu Lige Evrope prošle nedelje. Nakon tragedije koja je zadesila Gudelja i njegovu partnerku Anastasiju Rožnatović kada su izgubili bebu, ovo je bio razlog za sreću koji nisu mogli da sakriju, prenosi Telegraf. Tokom proslave pehara kod Gudelja su se mešale emocije pa u jednom momentu plakao što je priznao tokom dočeka od strane navijača Sevilla. On je posljednjih nekoliko dana objavljivao neke fotografije Anastasije u njegovom zagrljaju, a jedna slika koju je stavio na Instagram story mu je posebno draga, zato što tu Anastasija grli trofej dok je Nemanja ljubi u kosu, a na licu je imala osmeh. Uz opis ove fotke Nemanja je stavio emotikon buba mare i srca. Pevačica se inače nakon gubitka povukla sa društvenih mreža, ugasila je svoje profile na neko vreme. Mediji prenose da se vratila u Beograd kako bi prisustvovala rođendanu bratanca Željka, ali i bila sa porodicom u tim teškim trenucima. Šta vi mislite o ovome? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeajte se na Trending News.